tu smo sa našom prvom temom i našim prvim gostom Ekoenergijska paradigma, knjiga o kojoj ćemo razgovarati u narednih nekoliko minuta, ali svakako o temama koje su napisane u njoj nakon naravno mnogo istraživanja i priprema kroz prikaz značajnih događaja ličnosti u Sarajevu, kako u Zenici i drugim gradovima BiH i regiji u periodu od 1965. do 2015. pružaju se znanja o menadžmentu kvaliteta zraka te ključni podaci o emisijama i svim dakle ostalim pokazateljima vezanim za to. Vidljivi su nedostaci u aktualnom sistemu menadžmenta kvaliteta zraka u Bosni i Hercegovini. O tome jutros govori gospodin profesor dr. Aleksandar Knežević. Dobro jutro, dobrodošli. Malo su nas udaljili ovako. Samo prostorno, ali nikako po temi. Naravno, dobro nam došli. Evo, svakako, donijeli ste nam i knjigu, čija je promocija sutra. Naravno, možete nam prvo reći o istraživanju velikom, dugogodišnjem, koje ste vi naravno radili da bi sve stavili u ovu knjigu. Nadam se da je ovo samo prva knjiga i piše prva knjiga, jel? Znači, ovo je dio. Pratio sam ne samo moja istraživanja, nego šta se dešavalo na poslovima, programa, projektima u kojim sam ja učestvovao ili u kojima sam ja bio obaviješten. Ova knjiga sadrži praktično tri neka dijela. Prvi dio je moja aktivnost na očuvanju čistoće zraka. Poznato je da je Sarajevo zbog velikih problema koje je imalo 60. godina veoma organizovano krenulo i bilo prepoznatljivo u svijetu po uspjesima menadžmentu kvaliteta zraka i postignutim efektima. Naravno, i danas se nešto radi u pojedinim kantonima i opštinama i tako dalje. Znači, i učestvovao sam i u posljeratnom periodu na nekim od programima. Šta je cilj? Cilj prvo da se ne zaboravi šta je urađeno, koji su to bili projekti. Drugo, da se ne zaborave ključni ljudi koji su radili. U ovoj prvoj knjizi ima preko 300 imena ljudi. Znači, koji su ljudi radili u početku 1967. godine. Ključni moment je bio donošenje prve odluke o zaštiti vazduha od zagađivanja u gradu Sarajevu 1972. godine, po koji su ljudi radili u to vrijeme i tako dalje. Znači, nabrajam te projekte, pokazujem koliko su smanjene emisije, tona godišnje. Čak prije dovođenja gasa, emisija sumpor-dioksida u Sarajevu, zahvaljujući boljim tehnikama sagorijevanja uglja, smanjena je sa nekih 7.000 tona na 4.000 tona godišnje. A produkata nepotpunog sagorijevanja, znači čađe ugljikovodika, je smanjeno sa 4.000 tona na 900 tona prije dovođenja gasa. A onda, naravno, dodatno smanjenje je značajno smanjenje dovođenja gasa, pri čemu gas nije doveden samo zbog čišćeg zraka, nego što je to komforno gorivo, komforno za upotrebu. Da spomenem samo, drugi dio je znači aktivnost u toku rata. Svi smo mi koji smo htjeli da se borimo za ovu državu radili na više mjesta, na više frontova. A onda treći dio jeste kako sam doživio univerzitet, nastavu. Interesantno je da sam se ja tek u 54. godini života uključio na univerzitet. I kako sam njega vidio, kako izgledaju univerziteti danas. Da, sve do tada ste radili u praksi. Radio sam na institutu fakulteta, znači samo na istraživanju. Tako je. Šta je najveći problem danas? I kako se stvari mogu poboljšati uzmajući iskustva iz 60. godina, 70. i tako dalje, o svim stvarima koje su tada donesene, odlučene, promijenjene. Sarajevo zna biti najzagađeniji grad u Evropi i kvalitet zraka je definitivno na jako niskom nivou. Ne samo Sarajevo i mnogi drugi gradovi u Bosni i Hercegovini, od Zenice, Kaknja, Tuzle, Lukavce i tako dalje. Šta uraditi? Odmah da kažem da smo dezinformisani. Dobro. Sarajevo nije najzagađeniji grad u Evropi, a ta vijest doprinosi da smanjujemo turizam i strana ulaganja, a ona je rezultat neodgovarajućeg tretmana statističkih podataka, podataka kvaliteta zraka. Mi u stvari ne znamo kvalitet zraka poslije rata. Prije rata ja mogu reći da svaki dio Sarajeva
statističke vrijednosti zagađenosti zraka. Mogu vam reći kako se mijenjalo u opštini Centar, u opštini Novo Sarajevo. Imaju ti neki podatak u knjizi. Mi danas nemamo podataka. To jest jedna paradigma. Paradigma je u naslovu knjige. Paradigma je način razmišljanja koji moramo promijeniti. Ne štiti se zrak tako da se mjeri. Nego da mjerenje služi da provjerimo rezultate. Ako smo uložili novac i smanjili zagađivanje zraka, onda to mora da se pokaže mjerenjem. Svaki posao koji se radi mora se izmjeriti, a ne samo reći mi mjerimo. To je nešto što je za svaku osudu kako se to radi u Bosni i Hercegovini. A onda se prije statističke obrade najveći izmjereni podatak upoređuje sa graničnim vrijednostima i kaže 10 puta više. U vrijeme kad nije bilo plina, ja sam baš nedavno gledao te podatke, nikad zagađenost nije prelazila 4 puta granične vrijednosti. A i da pređe 4 puta jako puno. Jer granične vrijednosti ne znači da je čist zrak. Granična vrijednost znači da je postignut kompromis između zahtjeva za čistom zraka i zahtjeva da se zrak koristi u procesima grijanja, industrije, saobraćaja itd. E sad, kad me neko pita mjere, uvijek misli sad mjera tehnička. Valjda smo opterećeni starim sistemom. Nekad mjera nije tehnička, mjera je organizaciona. Moramo organizacijalno biti sposobni da nešto napravimo. A onda ćemo naći tehničko rješenje. Dakle, vi ukazujete na to da se zrak ne mjeri dobro u Sarajevu? Ne da se ne mjeri, nego ne prati. Ne prati. Praćenje znači mjerenje plus statistička obrada plus vrednovanje. A ne samo mjerenje kao što se obavlja. Ali to je samo jedan dio. Kad kažem organizacijona mjera, zato spominjem termin management kvaliteta zraka. Znači, mora neko da upravlja svim procesima od kojih zavisi kvalitet zraka. Ne samo da prati posljedice, da zna koliko saobraćaj doprinosi, da zna koliko doprinose ložišta, da zna koji je utjecaj brzine kretanja vozila, regulacije saobraćaja itd. Znači, management kvaliteta zraka, a to je ono što je Sarajevo imalo uspostavljeno već 1975. godine kad je donesena druga odluka o zaštiti vazduha od zagađivanja. Taj menadžment podrazumijeva da upravljate svim procesima od kojih zavisi kvalitet zraka. Prošle godine smo imali situaciju kada se morala donijeti, da li je morala, sad ću vas to pitati, odluka za vožnjom da automobili idu par, ne par, jedan dan. Naravno, znate o čemu pričam. Da li je nešto tako potrebno i kako do toga dođe? Kakve su te situacije po vašem iskustvu? Jedan od zadataka je ovo o čemu sam govorio, da vi upravljate u toku vremena, a drugi zadatak je ovaj reagovanje u realnom vremenu, znači u određenim situacijama. To ste praktike u svijetu i tu je bilo, pretpostavimo da je dobro izmjereno, proglašeno upozorenje. Znači, kad je epizoda prekomjerno zagađenog zraka, ona obično traje 3 do 5 dana, onda se daju ili upozorenje ili određene zabrane. Ali to teško hoda, teško ide, zato što vi nemate mogućnosti. Kako vi možete ograničiti saobraćaj? Ljudi nisu slušali vijesti. Ljudi nisu išli na web stranicu, oni to ne znaju, jel? Znači, ako ćemo ograničavati saobraćaj par, ne par, moramo imati dovoljno autobusa, moramo imati na vrijeme, znači na bazi meteoroloških uslova i situacije. Vi možete prognozirati 2-3 dana unaprijed da će biti vrijeme upozorenja ili uzbune pa da ljude na vrijeme obavijestite. Znači, ta se mjera praktikuje u svijetu, ali mi nismo organizativno sposobni da sprovedemo tu mjeru. Da li ima jedan grad u Bosni i Hercegovini da to dobro radi? Koliko ja znam, nema. Koliko znam. Ali znam da se radi, da se uvode sistemi. Meni je pored Sarajevskog kantona poznato da se radi u Zeničko-Dobojskom, u Tuzlanskom. U Zenici ima na Solteru 0,24 sata, odnosno na 3 mjesta u Zenici, imaju displeji koji pokazuju u realnom vremenu trenutno stanje. Da, takvi displeji u svijetu služe da dezinformišu građane. Znači, njihov je cilj u svijetu, ne mogu reći da u Zenici bio cilj, da kažu mi vodimo računa o vama, vidite mi to mjerimo. Dok god ne kažu mi smo smanjili 1000 tona godišnje sumpor dioksida, azotnih oksida, od tog monitora, od tog displeja nema koristi.
Jasno je svakako koji smo jeli poruku poslali, odnosno vaš zaključak da menadžment kvaliteta zraka nedostaje u Bosni i Hercegovini. Neću reći da nedostaje, nije do kraja izgrađen. Tako je. Ali po toliko godina naravno ste pravili istraživanja i radite na tome. Koje su to neke glavne tačke, evo recimo u Sarajevu, koje najviše zagađuju? Za druge neke gradove znamo otprilike. Za Sarajevo, gdje je i saobraćaj, gdje su ljudi koji lože, gdje su fabrike. Šta je to što najviše kvari? Saobraćaj je prezagušen, ulice se slabo peru. Jedna te ista prašina se diže. U Sarajevu više nije problem sumpor dioksid, problem je prašina. Pogledajte vi, građani mogu vidjeti koliko se često ulice peru i mogu da vide koliko ima prašine na ulicama. A naravno i vozila izazivaju ne samo ispusnim gasovima, nego trenje guma, kvačila itd. Znači, saobraćaj jeste jedan od uzroka azotnih oksida i uzroka čvrstih čestica. Što se ložišta tiče, dio građana koristi sobne peći, pri čemu se mora znati da ugalj ne zagađuje. Zagađuju kombinacija ložač, peć i ugalj. Znači, način loženja i vrsta ugalja i peći mora biti usaglašen. Mi smo upravo u Sarajevu od 70. godina postigli velik rezultat učeći ljude kako ložiti peći, kako ložiti kotlove. Šta se može napraviti? Ljudi su prešli na ugalj zato što im je gaz skup. Bio je neko vrijeme gaz skup. Treba pomoć ljudima da utople kuće. Kad ljudi utople kuće, istraživanje je pokazalo, onda je gaz jeftiniji od uglja. Znači, jeftinije je ložiti gasom, zemnim gasom, utopljenoj kući, nego ložiti ugalj na utopljenoj kući. Znači, pomozi čovjeku da manje troši energije, pa će moći da se priušti zrak, zemni gas i onda će zrak biti čišći. To se radilo u 60. i 70. godina? Pa nije, onda ni u svijetu nije bilo. Znate, danas sada to zbog klimatskih promjena se krenulo sa otopljavanjem kuća. Jer svako fosilno gorivo izaziva klimatske promjene. A na koji način se to može implementirati? Pa pazite, ima već, vi vidite u Sarajevu da ljudi sami utopljavaju zgrade negdje. Imate nekoliko stanova je stavilo polistiren na fasadu, a nekoliko stanova nije imalo novca. Naravno, ovi koji su stavili su bacili pare, jer oni gube toplotu duž zida. Znači, mora biti cijela zgrada. Znači, to se već krenulo u Sarajevu. Krenulo se u nekim opštinama i da bi se smanjili troškovi toplana. Ali treba pomoć ljudima da utople, ove individualne zgrade da utople. Mi smo imali jedan projekat prije možda nekih skoro 10 godina. Švajcarski Caritas je napravio, dao je nekoliko stotina, za nekoliko stotina zgrada u Tuzli i Sarajevu građanima samo od polistirena. Polistiren je učestvovao sa 17% u cijeni cijelog utopljavanja, jer morate postaviti skele, angažovati radnike, dolaze i drugi materijali. Međutim, samo sa tim posticajem od 17% u nekih 500 zgrada je utopljeno. Znači, treba pomoć ljudima i savjetima, i materijalom, i novcem, i imat ćemo čišći zrak. Hvala vam puno što ste izdvojili vrijeme i došli u jutarnji program Uzbuđenje. Mi ćemo naglasiti, sutra je promocija vaše knjige. Već mnogo ljudi se najavilo da će doći. Pa jest ovaj... Da sad nešto puno ne promoviše. Hvala. Veliki, stvarno je veliki interes. Ko želi, naravno, sutra da dođe u ateljevu u figurama. Predvečer će biti upravo tamo promocija vaše knjige Ekoenergijska paradigma. Profesor dr. Aleksandar Knežević, hvala vam. Hvala vam još jednom, želim vam puno sreće. Hvala vama. Ostanite uz nas, dragi gledalci. U narednim minutama gledamo i sljedeći prilog. Bili smo na predstavi Fistik, najavljivali smo je dosta puta, onda smo i otišli tamo kada je odigrano. Vraćamo se nakon toga.